Iz budžeta općine Hadžići do sada je izdvojeno 220.000 maraka za rekonstrukciju unutrašnjosti kulturno-sportske dvorane. Trenutno se izvode radovi na izmeni podloge, a nakon toga slijedi montaža sportskih rekvizita. Završetak se očekuje 6. marta na dan općine. Općina Hadžići godinama pomaže brojne sportske klubove. Ovih dana počela je i obnova jedine sportske dvorane. Na tribinama su postavljene 753 stolice sa međunarodnim certifikatom domaćeg proizvođača. Trenutno imamo mali zastoj radovima zbog snijega koji napada u Njemačkoj i u Sloveniji. Malo nam kasni isporuka konstrukcija za koš i novi koševi. Tako da za ovih nekoliko dana očekujemo da se radovi nastave, da se ugradi parket, novi koševi, golovi, nova oprema za odbojku. Uz kvalitetne uslove za sportske i kulturne sadržaje, nakon rekonstrukcije u dvorani će biti organizovane i međunarodne utakmice. Zato je nabavljena oprema sa certifikatima koje traže međunarodne sportske asocijacije. Naime, radi se parket sa fibrinim certifikatom gdje će dvorana, odnosno svi klubovi koji treniraju u njoj, imati idealne uslove za odigravanje međunarodnih utakmica sa kad se tiče fibrinim certifikatom košarkaških utakmica, a obzirom da su golovi sa IHF certifikatom, moćemo da konkurišemo neke rukometne utakmice eventualne koje se igraju na našim prostorima. Sigurni smo, ističu u općini, da će ovi uslovi biti dodatni poticaj za postizanje još boljih sportskih rezultata, a neće biti zanemareni ni rekreativci. Uređena dvorana bit će dodatni motiv i mladima da se bave sportom. Uslove imamo, sportiste imamo i nadam se da će i rezultati doći. Jako puno je mladih sportista ovdje u dvorani iz tih razloga. Mi hoćemo da oni imaju najbolje uslove, da pored toga što se bave sportom, da u to, da kažem, trenažnom procesu, u takmičarskom periodu zadrže i svoje zdravlje radeći u ovako optimalnim uslovima. Nakon rekonstrukcije unutrašnjosti, nabavke rekvizita i grijanja, preostalo je još da se izvrši izolacija krova kako bi se smanjili energetski gubici. To će biti naredni projekt, istaknuto je prilikom obilaska radova.